Odjednom se pojavi jedna tema koju nisam htio noće da spominjem. U putu vidio neke poruke, pa rekao, eto, u hari da se malo spomene. Ja nemam problem sa tim da je neko sa sela, neko iz grada. I trebalo bi to svi muslimani širom svijeta tako da se obhode. Posebno kad insan pogleda, mi smo ovdje jedan narod. Nije bitno da li si ti sa sela ili si iz drugog grada ili si ne znam ti odakle došao i zauzeo neko mjesto ovdje u gradu. Što nije ovaj gradski požurio da nauči, da završi, da se školuje, pa i on da zauzme to mjesto, nikomu ne bi rekao, e ne ovaj gradski zauzeo. A ovo kad se dogodi nešto obrnuto, pa dođe neka situacija, pa vi sa sela zauzmu neka mjesta, onda ovi iz grada kod Emek im to nešto krivo, vi ću i seljaci se zauzeti. Dok mi kod Emek ti iz grada sedimo po kahvama, seljaci uče, školuju se, uzimaju pozicije. I uopšte to ne bi smelo kod nas da se to protinje, da čujemo te sramote i bruke. Kod mene je to velika oholost. To je insan koji ne zna šta će on to gleda, koje, hajde da je to došao neki iz Bangladeša neki, da je došao neki, ne znam ti, tamo sa strane iz druge države, pa da kaže, evo, a potiskuje našu djecu. On došao otud, ovi ga primaju, prečas su naša djeca. Mi opet nemamo ni protiv njega ništa, musliman, vrijedan, dobar, radan, tako dalje. Ali kad već imamo istu takvu našu djecu, treba forsirati našu djecu, ne treba dovoditi sa strane, da nam neko sad ovdje predvodi, da nam neko nešto, a mi imamo takvih ovdje. Zbog čega ovo pričam? Pazite sad koliko je to sramota da se čovjek pominje. Allahov poslanik iz Mekke, muhadžiri, najbolji koji su postojavali muslimani iz Mekke, učinili hidžu u Medinu. E što mi se sad iz Medine muslimani srekli, ja gljavi nam došli iz drugog grada, poslanik, ovo su munafici pričali, to je istina, oni su to pričali, poslanik došao iz Mekke da nam ode one što to upravlja nama po Medini, kao da mi ne znamo da se snađemo. I ovi muhadžiri, vallahi, primjeri, direktno munafici to su pričali. Kaže, Abdullah ibn Sebe koji je htio da on to uzme tamo da bude glavni i tako dalje, govorio je, ljudi, pa ja sam vaš glavni, ja sam vaš čovjek, ja treba to da preuzmem, kako da doste ovome čovjeku sa strane da vam preuzme. To je njegova riječ bila. E zamislite sad, iste te priče čujemo sad ovdje među našim ljudima. Arapi, Arapiovi iz Mekke, Arapiovi u Medini bili, nije malo razlike. Mi, Pazarci, isti Bošnjaci, isti, što kažu, koji Tutinci, koji Seničaci, ko sa drugih sela okolni, nema potrebe da se to opuštamo. Pazite, Allah spantala to nas naučio, nego mi nećemo da čitamo Kur'an i nećemo da se ponašamo onako kako Allah traži od nas. Kažu zvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, o vjernici, nema boljeg ili inne ekramekum inda Allahi etkakum, ja juhen nas inna halaknakum min zekerin wa untha, o ljudi, mi smo vas stvorili od jednog čovjeka i od jedine žene. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَرَفُ, učinili smo da budete narodi i da budete plemena da biste se upoznavali. Ne, ne, dola, dragi, da bi neko nekoga ponižavao, da bi neko nekoga na takav način smatrao nižim i tako dalje, nego da biste se upoznavali, da biste živeli zajedno, da bi se uzimali, što kažu, no, ženili, udavali i tako dalje. To je ono. I kaže Dalila Asmantara, inna ekramekum inda Allahi etkakum, a najbolji kod Allaha od vas naroda, od vas plemena, od vas gradski i seljački, ko? Inna ekramekum inda Allahi etkakum, onaj koji ga se najviše boji, onaj koji ga se najviše boji. Inna Allahe alimun habir, Allah je onaj koji sve zna i koji je o svemu obaviješten. Znači, ne trebaš ti Allahu da govoriš, mi smo bolje dovi, Allah zna koje je bolje skupo. Nema potrebe ti da mu to pričaš. Nema potrebe ti sad da upravljaš tim stvarima. Allah zna i kakav si ti, kakav je sa sela i kakav je ova, i Allah će tako i suditi ljudima. Pazite, bila mušrici Mekke, opet naglašavam, mušrici Mekke, to je znači njihovo ponašanje, nije ponašanje vjernika, nego mušrika, nevjernika. Kad se Bilal popeo da pruči ezan na Kabu, kaže, popeo se na ramena Ebu Bekra, posle poslanika najuglednijeg čovjeka, na rame Omera, pa ga oni podigli na Kabu.
Pa mušljici sa strane kažu, pogledaj gdje ugazi ovaj crni gavran. Gazi po Kurejšijama, gazi po ovim najvišim našim ljudima, što kažu cijenjenim velikanima, oni gazi. Pa kad on prouče znam, kaže, ah, crni gavranu, gdje se popeo na kjabu da nam gaziš. To su mušličke riječi. A Allahov poslanik kaže, Bilale, penji se ti. Njemu to ne smeta. Omeru ne smeta, Ebu Bekru ne smeta, što bi smetalo? Što bi smetalo, vjernik Allahov? Salman el Farisi. Čuli ste za njega? Salman el Farisi, Persijanac. Došao u Medinu, nema nigdje nikoga svoga. Jedan i jedin. I kaže, sad počeli muhađiri i ensarije, dobri Allahovi robovi, da ga pripisuju. Jedni ću, ne bude Allahov poslanik ovaj Salman od nas, mi ga volimo, ko da nam je rođen brat, ne bude naš. Kažu ensarije, Allahov poslanik i bude naš. Kaže Allahov poslanik, Salman je moj i ja sam njegov. Ne može niko od vas da ga uzme. On je moj, ja sam njegov, ne smeta mi što je Persijanac kad je musliman. Kad je dobar, Allahov subhanahu ta'ala, rob. Ebu Zer. Čuli se za Ebu Zer. Kad je pogriješio, pa kad je izjavio jednu tešku izjavu za Bilala, ponovo. Ali on je pogriješio, pa se odmah povratio. Optužio Bilala što je crn. Pa mu rekao, zar ti, sine, crnkinji, tako da govoriš? Hoće da kaže, ah, ti crni, ti hoćeš da pričaš o neke stvari u koje ne bi smio da se upuštaš. Pa ode Bilali, kaže, o, Allah, poslaniče, neće da se zapravlja on se buzerom. Možda je Buzer bio jači, snažniji, odnosno Bilal bio jači, snažniji od njega. Mogao je da skoči, da se pobije s njim. Mi bi se odmah pobili i posvadili. Prišlutio. Ode bilo opisnik, kaže, Allah poslaniče, uvrijedio me moj brat Ebu Zer. Šta ti je rekao? Kaže, rekao mi je da sam sin crnkinje, želeći s tim da me spusti vi seljaci. I sela vi daš ti gare. O panjke ne znaju da ovamo. I odmah vidiš da će da poniziš čoveka Allah u srcu. Kaže, htio je da me ponizi pred ljudima. Zove Allaho poslanika Buzera, kaže, Buzera, je li to istina? Kaže, jeste. Rekao sam mu to Allaho poslanića. Kaže mu Allaho poslanik, pazite kakve riječi, mnogo teške. Kaže Allaho poslanik njemu, o Ebu Zerre, doista u tebi ima džahilijeta. Šta je džahilijet? Nevjerstvo ili neznanje koje je bilo prije Islama. Nisi još očistio srce. I onaj koji misli da gleda ljude, gradski, seljački, ne znam iz toga, odavde i tako dalje, taj nije očistio srce. Nije mu bogobojaznost još u njegovom srcu, pa da kaže, kod Allaha je, ako je vjernik, bolji od mene. Kod Allaha, ako se pridržava, bolji od mene. Nemam što da pričam. Kažu za Džulejbiba, jednog od ashaba koji je bio siroma, fakir, nije imao nikakav izgled, malo ono što kažu, takšek izgleda bio ili faktički kod nas bi rekli ružan malo bio, ali za ashaba ne treba reći nikad nešto što ga umanjuje mu vrijednost. Veliki insan, vidite ste. Ali kaže, kod drugih ljudi on izgledao i kod drugih ljudi ni nešto plaho ono cijenio. I u jednoj bitci u kojoj on šehidio, kaže Allahov poslanik Muhammed sa srem, proverite sve ko je preselio, ko je šehidio. Kaže Allahov poslaniće, svi smo, našli smo sve te koji su preselili. Kaže, ima li nekog da ga niste našli? Kažu, nema Allahov poslaniče, sve smo i naše mrtve, sve smo i naše šehide, svi su tu. Kaže, ima li nekog da niste našli? Kažu, nema Allahov poslaniče, sve smo. Ima li nekog da niste našli? Kaže, nema Allahov poslaniče. Kaže, ima, ja ne vidim Džulejbiba među ovim mrtvima. Gdje je Džulejbib? Pa su otišli da ga traže ponovo. I vidoše 7 ljudi oko njega mrtvih, mušrika, on ih pobio. I onda oni ubili nakon toga njega. Pa guze Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Kaže, vi nikoga ne znate da nema, a ja osjećam da mi nema Džulejbiba. Pa ga Allahov poslanik spustio svojim rukama u mezar. Pa, pa su oni drugi veliki ashabi rekli, kaže, kamo sreće da smo mi bili na njegovom mjestu, na mjestu ovoga Džulejbiba, da nam se ovako Allahov poslanik Muhammed s.a.v. što kažu ono, da vidi da nas nema i da nas on spusti u mezar. Pazite koliko je bitno kad te neki velikan pohvali, ko što je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Kad njemu nedostaješ, kad je neka bitna knjiga, ovo je mnogo zanimljivo, kod djeca sam to, mislim, student naučio, kad je neka knjiga velika u pitanju, bitna knjiga, imala je knjiga, zvala se, odnosno sad ima, zove se Tarihul Bagdad. Tarihul Bagdad, istorija Bagdada. I jedan od alima je tu pobrojao sve učenih ljudi što imali. Spominjao, taj je bio takav i takav, taj je bio takav i takav, i ta knjiga hiljadama godina ostaje, ko Bog inšal do sudnjeg dana će i ostati ta knjiga. E sad, jedan, kad je čuo da on nije tu spomenutu knjigu, bilo mu žao.
Kaže, kamo sreće da me spomenuo u toj knjizi, pa makar da je rekao i da sam slab. Da sam slab učenjak, da sam slab alim, da sam slab prenosio, a samo da me spomene, velika bi mi čast bila. Velika bi mi čast bila. E, zamislite sad kad Allahov poslanik, Muhammed s.a.v. nekoga traži koja je to čast kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato i kažem, treba da smo daleko od tih stvari, da neko gleda ko je, znači, gradski, ko je sa sela, ne znam ti ko je ovo, ko je ono. Kod Allaha je najbolji onaj koji ga se najviše boji, a mi cijenimo ljude po onome što doprinesu i što pomognu gradu i što pomognu svome narodu. To je ono sa čim treba mi da vrednujemo ljude. Volimo bogobojazne, alhamdulillah, dobri su, oni su za sebe bogobojazni, sve to lijepo, ali nam trebaju i vrijedni koji hoće da pomognu sa svih strana i da budu od hajira ljudima. U pitanje Allahov poslanik, Allah poslanče, ko je najbolji? Kaže, najbolji je onaj koji koristi ljudima. Najbolji je onaj koji koristi ljudima. Šta koristi? Znači, hoće da se uključu u svaku akciju, hoće da pomogne svakome, hoće da potrči za svakoga. Ta je najbolji među muslimanima, opet kažem, među muslimanima. Ne znači, sad upređujemo tamo neke koji nemaju ništa sa islamom i tako dalje. Jer insan mora da ostavi neki trag iza sebe. Kad kažem trag, ne mislim stope, prošao kroz snijeg, evo mi ga trag, završen. Ta će trag da mu se istopi, nego da ostavi iza sebe nešto dobro, da ga ljudi spominju po nečemu. Da ga ljudi spominju po nečemu. Ko što je, rahmetli muftija, pominjemo, ostavi i medrese i fakultet i sve što iz njega, to će se godinama i godinama prepričavati. Kogod to pomene, alhamdulillah, čovjek učinio. Imao sam neke razilaženja sa njim, nešto se nisam baš slagao, ali ne mogu da neko će reći. Ne mogu to da negiram. Uradio čovjek. Danas čujemo na stotine ljudi koji tako pričaju. Uradio čovjek, to uradio. E, treba mi sad da nastavimo. Daj neki pozitivan, što kažu, trag da ostane iza tebe kad preseliš, da ne bude odmah sa dženazom, da ne budeš zaboravljen. To je mnogo bitno. Da se neko osjeti tebe, da to kažu, uradi hajrat. Uradi neki trajni hajrat, da kad prođe neko pored toga hajrata, da vidi, molim Allah da nagradi ovoga što je ono pravio. Ne poznajete, nikad te video nije, nikad nije s tobom kahu popio, niš im kaže da Allah nagradi ovoga što je napravio, da Allah nagradi ovoga koji je pomogao da se ova džamija oformi, da Allah spontan nagradi ovoga što je dao plat, da ovoga koji je pomogao, znači odmah dove se upućuju i dove se uče Allahu spontan i imamo neki hajr, za to čovjek treba da odradi s te strane, da ostavi nešto pozitivno. Ovo što zaradimo, što kažu dunjalu, ti zaradiš, pojedeš, popiješ, ostaviš deci, deca te pominju malo, pazi ako ostaviš šar decu, ako ostaviš lošu djecu, neće te dugo pominjati. Mnogo ćete brzo zaboraviti. Mnogo ćete brzo rođena deca zaboraviti. Zbog čega to priča? Pazi, evo sad, kome su preselili roditelji. Od nas ovdje, vjernici, dobri, došli u džamiju, slušamo predavanja. Kome su roditelji preselili? Neka sam sebi kaže koliko puta dnevno se ja setim mojih roditelja da uputim dovu ovako gospodaru. Oprosti mojim roditeljima, oni su učinili za mene to i to, gospodaru. Zbog čega to ne možeš da se setiš? Zato što imaš svojih trka, svojih obaveza. Deca te stigla, deca te jure, traže ti ovo, traže ti ono, problemi, ne znam, možda zdravstveni tvoji, možda setiš se majke samo kad si bon, majko, milaš sam bon. Ništa, nisi ništa poručio za majku. A kaže, kad ostavi hajli evlad, to kažem, nemoj samo da se razmišlja, da ostavimo deci, a da deca nisu hajli evlad. Nego ako su deca hajli evlad, onda nije problem da im ostaviš. Jer dijete koje redovno klanja, mora na svaki namaz, pazi, ne samo na namaz, nego ću da kažem, na svaki kad završiš sunet, završiš, učiš Rabbena Atina. Šta je Rabbena Atina? Gospodaru, podari nama. Pa onda ide dole u drugi dio dove, podari nama i našim roditeljima. Oprosti nama i našim roditeljima onoga dana kad se budu polagali račun. To smo radi hajli evlad. Šta je hajli evlad? Ma neko da misli da je hajli evlad, dijete koje ne klanja, to nije hajli evlad. Zaboravljate, naučiti dovu. Hajli evlad je koje klanja, pa ti se seti svaki put. Kad klanjaš podne, završiš prva četiri rekata sunete, moraš u dovu da pručiš. Klanjaš farz, ponovo moraš u dovu da pručiš. Klanjaš son sunet, ponovo moraš u dovu da pručiš. Nema, ne može zaboraviš roditelje nikad. E za to kaže hajli evlad na onome svijetu kad insan ustane iz kabora. Pa mu budu prikazane njegova dobra djela. I on vidi mnogo dobrih djela. Pa će reći,
gospodaru, otkud meni ovolika dobra djela? Pazi, mi smo svi miskijeni, svi ćemo mi tako reći na sudnjem danu. Jer niko od nas nije ponio nešto nekih velikih seva, pa da rekneš, osim izuzetaka. I onda kad se probudimo, otkud? Daj Bože da mi budemo mali tahajli, jel da? Pa će Allah reći tom čovjeku, kaže, ovo je zbog tvog hajli deteta koje je ostalo iza tebe. Pa je učilo dovu za tebe, pa ti je Allah uvećavao se vape. Zato kažu hajli evlad, dobro ovoga i onoga svijeta. Kad je dijete dobro, roditelj se ne sekira na ovome svijetu. Nego roditelj sve lijepo, sve čas uživa, što te more dijeti sekirati, ne morate niko na svijetu. Pazi sad. Sada se pobiješ tamo s tim čovjekom na ulici, ne dola, dragi, ti dođeš kući, rahat si, nemaš kut, ti u svoju kuću, on je govela man. Ali kad dijete pošalje ti pravi problem, pa dijete ne dola, dragi, dođe na drugi rano, pa dijete dođe pijano, pa se dijete kocka, pa ti dijete krade, pa ti dijete, e onda tebi ne treba ni kuća, ni ulica, ni, ne znaš više ti gdje ćeš uopšte. Tebi je zemlja tijesna koliko god ti postala široka. Niti možda ga ubiješ, niti možda ga ne ubiješ, niti da ga istaraš, niti da ga ne istaraš, niti da ne znaš, znači nemaš rješenja šta da mu radiš. I zato nemojte se zavaravamo da trčimo, da ih mnogo steknemo, nego da ih odgojimo kako treba. To je ono što je najbitnija stvar na ovome svijetu, evlad. E hajde vidimo šta sam to ćeo da pričam prije nego što sam ovo ispričao. Vi mislite ono završeno, tek počinje ders. Kur'anski ajet, odnosno nekoliko kur'anskih ajeta, ukratko, iz sure Isra. Isra je noćno putovanje. Ova sura je puna pouka, puna propisa. Insan bi trebao malo pa da se vrati, da je, ali ono, sa razumijevanjem da je pročita. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u ovoj suri, uzimamo samo nekoliko kur'anskih ajeta. Men kane yuridu l'ađile, ađenna lehu ma neša'u lime yurid, limen nurid. Ko bude želeo ovaj prolazni svijet, mi ćemo dati njemu ono što hoćemo i kome mi hoćemo. Daćemo mu ono što hoćemo i kome mi hoćemo. Thumme dja'alna lehu jahannam, a zatim ćemo mu na kraju dati jahannam, jaslaha madhmuman madhura, u kojem će ući ponižen i kojem će ući mučen i gdje će goreti. Pazite kuranski ajet. Man kane yuridu l'ađile, ko bude želeo ovaj prolazni svijet, ko se bude zamajavao i zamarao s ovim svijetom, da će mu Allah ovaj svijet. Pazite opet ovdje, subhanallah, kažu islam činjaci, Allah je spomenuo ađile. Men kane yuridu l'ađile. U arapskom jeziku ovo ađile znači ono što brzo ide. Ko bude želeo ono što brzo prolazi. Ovaj svijet mnogo brzo prolazi. Zato se i naziva ađile. Koliko god da imaš uživanja na ovome svijetu. Čovjek ode na haram način, zaglavi tamo, što kažu svoje strasti, da istroši. Na haram način da zaradi. Na haram način, i onda mu ovaj život mnogo kratko traje ili prođe mnogo brzo. Pazite, 70 godina, 80 godina, vallahi to je, kad čovjek pogleda otkako je nastao ljudski rod ili istoriju, to je ništa. To se nigdje ne spominje. Mi znamo, na primjer, istoriju, šta znamo? Samo velike događaje koji su dogodili. Ovi sitni događaja niko ni ne spominje. To, kad kaže pomenuo, ne znam ti, u 100 godina po jedan događaj se spomenuo, dogodilo se nešto bitno. A naš ja to 50, 60, 70 godina, to je ništa za istoriju. Mi smo, znači, niko i ništa i naš život ovako prolazi. Kaže uzvišeni Allah spandara, obraćajući se Muhammedu, inneke mejitun o innehu mejitun, o Muhammede, ti si mrtav i oni su mrtvi. Pazi, Muhammed živ, dolazi mu Kur'an, dolazi mu Melek Džibril, donosi Kur'an. Kaže Allah spandara, ti si mrtav i oni su mrtvi. Kaže Allah, dragi, kako sam mrtav, pa zar nisam živ? E sad islamčinjaci kad komentarišu, kažu Allah zbog dvije stvari, kaže o Muhammede, već si mrtav i oni su mrtvi. Zbog čega? Zbog toga što vaš život prolazi tako brzo. Tako brzo prođe kao dlanom od lan. Druga stvar, zbog čega kaže ti si mrtav? Zato što ne možeš da izbegneš smrt. Računaj se da si mrtav, možda sutra, prek sutra, za 20 godina. Allahov poslanik
ashaba, hiljadu ispred njega, hiljade ispred njega, ustadi i kaže, o ljudi, od ovog trenutka, pa nakon 100 godina, niko od vas neće ostati živ. Nikog neće više postojati. Pazite, šta je 100 godina, kažem vam, za istoriju ili za tokova naša koja je nastala na 100 ljudskih rod, to je ništa, to se uopšte ne spominje 100 godina. Zato Allah subhanahu wa ta'ala, kad spominje godine, nećete naći tamo na onome svijetu neki događaj manji ispod 1000 sene, 1000 godina. 1000 godina. Kaže, jedan dan kod Allaha traje 1000 sene, 1000 godina. Nema nigdje spominje, to će trajati, ne znam ti, vaši, ja 10 godina, 5 godina. 1000 pa na više. 50 sene. Kaže, 50 hiljada godina će ljudi iščekivati da počne sudnji dan zvan. Nema, to su znači cifre koje mi ne možemo, nas možda to ne privata. Zato kažem, naš život je ili cjelokupni ovaj dunjalu, ađile, ono što brzo prolazi. Nemoj slučajno da zgriješiš Allahu pa da izgubiš ono što je vječno, za ovo što će proći tako brzo. Druga stvar, iz ovog kuranskog ajeta. Kaže, ko želi prolazni, brzi svijet koji ode za ko ništa. Kaže Allah smantara, daćemo ono što mi hoćemo, kome hoćemo. Mnogo bitno. Nemoj neko da se zavarava, da može sam da zgrabi i da uzme. Ne može sam da zgrabiš i da uzmeš. Nego opet, ako ti Allah da, uzećeš i uzećeš onoliko koliko On hoće. Direktno su u kuranskom ajetu. Jedan čovjek javlja se, do sad imam ovaj život, kaže. Ne znam ti imao probleme, bolove, muki, tako dalje. Kaže, došlo mi je da napustim Islam. Kad to reče, ko da me lupi po glavi? Što da napustiš Islam? Šta ti je kriv Islam za to što imaš ti neke probleme, muke? E sad, moraš da ga ispitaš, klanjaš li? Kaže, pa ponekad klanjam. Postiš li? Pa, kaže, ono, kad mogu, kad nisam, baš nešto bom, kad nisam. A hoće da napustiš, šta će da napustiš? Jesi ti prvo ušao u Islam? Ti lako ti je da napustiš kad nisi ni ušao. A onaj koji je ušao u Islam, pa zna da je to trenutno iskušenje od Allaha subhanahu wa ta'ala, pa zna da nema insana koji nema problemi, koji nema muke, pa zna da čovjek sam sebi pravi ili kaznu ili iskušenje na ovome svijetu. Kako? Ako prihvatiš kao iskušenje, ti se boriš da to popraviš, vraćaš se Allahu, zikriš, ne daš se da te šeitan slomi, a ako pustiš i odeš niz brdo, kreneš, odeš ko ne valja, znaj da ti je to kazna od Allaha na ovome svijetu. Na ovom je svijetu te kaznio, ti si go, tek na onom je svijetu vidjet ćeš. I čovjek zbog toga ađile, zbog prolaznoga koji prolazi ovako, hoće da napusti i da upropasti svoj vječni život na onome svijetu. Thumme dja'alna lehu jahannam, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, nakon što damo tome koji hoće ovaj svijet. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala ovaj svijet ne vredi koliko krilo mušice. To je hadis kojeg stalno spominjemo. Druga stvar, stoji u hadisu Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže, sustegni se od ovoga svijeta. Volećete Allah subhanahu wa ta'ala. Što znači sustegni se? Ovdje se ne misli, nemoj da radiš, nemoj da trčiš, nemoj da se boriš, to ne znači to. Nego znači sustegni se na haram, nemoj na haram da zaglaviš slučajno, da se oharamiš. Pazite, kod nas muslimana, subhanallah, nije nam Allah ništa zabranio, haram, što kažu da je učinio, a da nije vamo dao halal. A da nije vamo dao halal. Zabranio ti blud, zabranio ti dješko tuđi žena koje nisu venčane, žene s kojima nismo venčani, ali ti dao halal, presabori malo, ženi si, imaš halal, povedi je kući, imaš halal. Zabranio ti da piješ alkohol, šta je alkohol, alkohol je problem, alkohol je problem, nego šeitan to ljudima predstavi. Prvo, bolesti razno razno od alkohola, uzmite, čitajte malo ova omladina, od cigara, od šiše, one, od nargile i tako da, čitajte malo to, nemojte čekati samo da neko priča, haram, nemoj to da radiš, to je, nego uzmi sam, otvori, pa vidi šta su posljedice toga. I nije ti Allah to samo zabranio, što Allahu smeta, ti koristiš duvan, šta to Allahu smeta? Šta Allahu smeta, ti koristiš, ništa mu ne smeta. To Allahu ne smeta ništa, kaže, kad bi, u hadisu stoji, kad bi svi ljudi bili kao najgori grešnik koji postoji, najgori grešnik koji je uradio sve moguće grije što ima na svijetu, kad bi svi tak isti bili, Allahu ne bi oduzeli nikoliko jedan trun, nikoliko kap iz mora. Ne mora da uzmeš ništa, Allah, Allah je riznica, Allah ništa ne znači. Što ćemo biti, dobri ili loši?
Zato kažem, kad vidiš neku stvar, Allah ti zabranio, primjer, radi alkohol, ali ti je dozvoljeno piješ razna druga pića koja su halal, dao ti ovo što možeš da koristiš, zabranio ti 5, 6, 10 stvari u vrh glave i baš insan trči tamo gdje je to zabranjeno. A sve mu je zabranjeno sa nekom svrhom. I da bi sačuvao tog insana jadnog, pa ste zabranio kamatu, nekom voli mnogo kamatu. Voli kamatu na ovome svijetu prolaznom da se oharami i da možda živi 5-6 godina nakon što je pojavu za ljudima kamatu i ode kod Allah i kako što dopere. I mo si da jedeš svoja 100.000 eura, ne možda i pojede za živote. 100.000 eura sada kreneš da jedeš, da piješ, normalno ne, da trošiš gdje treba. Normalno da jedeš i da piješ, ne možda i pojedeš za svoga života. E sad dođe čovjek, malo mu to što mala to 100.000 na halal, nego ode pa na kamatu, da je ti 100.000 pa zarađuje. Pa jede kamatu, a te tamo čuva da mu odnesu deca nakon njegove smrti. Uzeješ deca, otideš i potrošiš, on jeo kamatu cijelo vrijeme. Misli jedino što mu je Allah do halal, da jede on ja 101. što je zaradio na halal način, ako je zaradio na halal način, i da se ne sikira, on još nego dao i tamo na kamatu, i on 5-6 godina živi, jede kamatu, preseli, ode kod Allaha, da ispašta su kamatu, nek uzo te pare njegove nakon njegove smrti, halal koristi ili tera radi što će, ova drugi nije grešan, a prvi grešan što je šao Allahu, ništa nisi učinio. Također, Allah poslanik spominje koliko je dunjalu bezvredan. Kaže, onaj insan kome prva briga bude dunjaluk, Allah će ga optereti dunjaluku. Što znači optereti? On će te upropastiti, pa ćeš trčat i jurit i ganjat i pokušavat i kaže, ne moš ništa zaradit više nego što ti je propisan. Ne moš, a vi Allah smatalo da kaže, da ćemo ma neša ono što hoćemo li men nurit, kome mi hoćemo da damo. Onoliko koliko mi dajemo, ne možeš sam dobiješ koliko ti ne pripada. Sa ovoga dunjaluka, pazite, nafaka, kad se pominje nafaka, nafaka je ko smrt. Nafaka je ko smrt, znači ko smrt. Pratite gdje god se mrdneš i ne možeš da preseliš s ovoga svijeta dok ne pojedeš svoju nafaku. Znaš da mene poneka strah, Allah otvorio berići, hajde, što mu brzo vodu pojedemo i dodemo na brzak. Znači, ponekad ti dođeš da ko razmišljaš, haj su malove blagodati, samo krka, samo jedi, svega se ima, hoćemo brzo ovo da pojedemo i dodemo. Znači, ne možda odeš što nećeš pojesti ono što ti je propisan. Ko smrt, ne možda pobjede smrti, tačno određeni rok, u tačnom trenutku, tačno mjesto, sve propisano, ne možda odeš. Kaže, ko bude se opteretio dunjaluku, pa se raštrka zbog dunjaluka. Allah će mu dati da se umori za dunjalukom i neće ništa imati osim ono što mu je propisano. Kaže, a onaj drugi, kome prva briga bude ahiret, hoće li Allah biti zadovoljan sa njim, jer bio na saba namaz, prvo razapočne, jer klanio namaze, jer udijelio sadaku, jer dobar poslušan roditeljima, šta danas uradimo od nekog hajra, ima neki hajr negdje da se uradi. Kaže, Allah subhanahu wa ta'ala će mu potčini dunjaluk, potčinjat će mu dunjaluk, hoće mu počiniti, dolazi dunjaluk sam. Ti ni ne znaš, on stiže, otvarati se onda posto, otvarati se onda biznis, otvarati se onda, jer ono, naši stari su rekli, kaže, čovjek dok ne otvori, ne mora da dođe. Nikad ko držiš, niko ti ne da, ne mora da ti stavi ovdje, kad ne mora da stavi, otvori, daješ ti i tebi dolazi. I tebi dolazi. Znači, kaže, Allah subhanahu wa ta'ala će učiniti, kako bude ahiret mu prva briga, počinit neće mu dunjalu, pa će mu otvorit, pa će mu dat. I opet na kraju Allah upravlja dajanje, daje, ne mora niko drugi da to odradi. Još spominje Allah poslanik Muhammed s.a.v. u hadisima, kaže, dunjaluk i ahiret, kad opisuje koliko je to dunjaluk bezvrijedan, Allah poslanik kaže, ahiret je poput mora koje postoje. A dunjaluk je kad čovjek uzme pa umoči svoj prs u more, pa onda izvadi prs, ono što mu ostane vode na prs, to ti je ta dunjalu koju imaš. Pa hoćeš li prodat ahiret? Tolika mora i mora, bez granica, za ovo što si zakačio malo, malo na prstu. Pametan insan to neće uradit. Dalje kaže Allah spantara, dja'alna lehu džehenneme jaslaha medmume medhura. Da ćemo mu da uđe u džehennem, gdje će biti pržen, gdje će biti ponižen, gdje će biti mučen, za to što je izabrao ovaj svijet. Dalje kaže Allah spantara, ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها ako bude želeo onaj svijet, pa si ima sad ovdje nešto, وسعى لها سعيها i bude se trudio za onaj svijet, وهو مؤمن i bude vjerovao,
Pazite, znači, ne može, samo hoću onaj svijet, a ništa da ne radim. Vala ko Bog da u dženet, ej, inšala, u dženet ćemo, si klanio, vala nisam klanio, si davo zekijat, vala nisam davo zekijat, vala si nešto, a hoću u dženet. Kaže Allah s.w.t. šta? Wasa'a leha sa'jeha vahu mu'min. Ima i druga kategorija ljudi, kažu, bitno je da si ti muvahid. Muvahid je kod eme, kod no, da si čvrst. Pazi, stakvrla, nije to kod eme, to je istina. Da si ti čvrst vjernik u srcu, da Allah s.w.t. ne čini širk. Ali vi muvahidi, pogrešni, koji su nepravili, pogrešni, oni kažu, ali možda radiš ovamo što hoćeš na ovome svijetu. Da teraš cirkus narodom, da ne znam ti onoga ukradeš, da onoga opljačkaš, da onoga zakineš, da onoga slažeš, da onoga ovom onom. A kaže Allah s.w.t. Wasa'a leha sa'jeha, i bude radio za onaj svijet. Čuvao se harama, radio naredbe. Wahuwe mu'min, e sad si mu'min, muvahid. Znači, nakon što budeš pokrenuo sebe da činiš dobro, čuvaš se zla i vjernik si, kaže Allah s.w.t. Feulaike kane sa'juhu meškura. Njima će Allah subhanahu wa ta'ala zahvalit na tom njihovom trudu koga su radili i daće im šta? Dženet. E sad Allah s.w.t. ćemo završiti da ne bismo dužili. Kullen numiddu haulai wa haulai min ata'i rabbik. Pazite, kaže, i svako kod njih, i ovoga koji hoće dunjalu, i ovoga koji hoće ahiret, Allah mu opet daje od njegovih blagodati. I ovi što imaju dunjalu, vi znate, kafir, ne, znači psuje Allah, Allah mu do blagodati ima. E sad to nama vjernicima nekad bude čudno. Nama vjernicima nekad bude čudno, koji nismo shvatili bezvrijednost dunjaluka. Gaže ovi bogataši po svijetu, ne znam ti ova pana ima i svašta šta hoće u živo i svašta. Imaju u onome što je bezvrijedno. To je sve bezvrijedno, subhanallah. I verujte, odmah brati pažnju, verujte, ti koji imaju sve na svijetu, ti tamo neki, malo, malo čuješ, onaj imao sve na svijetu, ubio se. Onaj imao sve na svijetu, obesio se. Onaj imao sve na svijetu, dijete mu se ubilo. Onaj imao sve na svijetu, obesilo mu se dijete. Onaj imao sve na svijetu, znači, uživate na pogrešan način, Allah mu do, jer to su Allahove blagodati. Novac, auto, žene, ne znam ti, sve su Allahove blagodati. Ti koristiš na pogrešan način. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, i tome što ti koristi na pogrešan način, pa to su opet Allahove blagodati. Nije mogao sam on to doraditi. Opet Allah mu dao blagodat, jer to je nebitna stvar kod Allah subhanahu wa ta'ala, dunjalu, sve što ima, nebitna stvar. A kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a onome koji je dobar i brine za ahiret, opet će mu Allah subhanahu wa ta'ala dat njegove blagodati. وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبُّكَ مَحْذُورًا رَبِّكَ مَحْذُورًا. I Allahove blagodati nisu nikome zabranjene. Nisu nikome zabranjene. Mislim, ove prolazne blagodati koje hoće čovjek uzima, neka ih uzima. Neće to Allahu spandara ništa naškodit i neće mu ništa naudit. A na nama je da shvatimo da moramo da se trudimo za onaj svijet, da je ovaj svijet prolazan, da se borimo, da ostane, što kažu, nešto iza nas pozitivno, gdje će nas ljudi spominjati ko Bog da po hajru nakon naše smrti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da obilato nagradi Efendiju koji nam je dao ovu priliku ili čast da dođemo ovdje kod vas, džamijski odbor i sve vas koji ste došli zajedno da učimo, proučavamo, spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah vam dao sako dobro. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.